Zainteresovani građani su danas bili u prilici da iz prve ruke dobiju sve informacije koje ih zanimaju kada je reč o kreditnim linijama i drugim mogućnostima koje pruža Razvojni fond Vojvodine. Prezentacija je održana u maloj sali Skupštine opštine Kula. U okviru prezentacije predstavljene su kreditne linije za poljoprivrednike i preduzetnike, dugoročni krediti za kupovinu poljoprivrednog zemljišta, kratkoročni krediti za obrtna sredstva u poljoprivredi i dugoročni krediti za nabavku poljoprivredne mehanizacije. Također predstavljene su i mogućnosti koje nudi IPART program, subvencionisane kamate za sistem za navodnjavanje kao i za etnoturizam i turizam. Poljoprivrednicima su trenutnih 13 kreditnih linija Razvojnog fonda prezentovali Staniša Stanišić i Dejan Slavujević, stručni saradnici u Razvojnom fondu Vojvodine. Najviše se pokazuje i najviše ljudima treba kredit dugoročni za kupovinu zemljišta. To je isto 7 godina kredit, gde znači je dovoljno da imate registrovano gazdinstvo, da se time bavite i da aplicirate na taj kredit. Tu su, znači, kamate su, da, vrlo bitna stvar, najbitnija, nama su kamatne stope između 1 i 3%. Znači, to nemate skoro nigde. A kamatna stopa od čega zavisi? Znači, da li je 1, 2 ili 3% zavisi prvo od opštine, razvijenosti opština i pre svega da li je garancija na kredit hipoteka na zemljište ili bankarska garancija. Razvojni fond Autonomne pokrajine Vojvodine prezentaciju je organizovao u saradnji sa opštinom Kula i Kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj.